Poštovani i cijenjena braćo, Allahu dželle šanu neka je hvala, salavat i selam neka je duši Allahu miljenika i posljednjeg Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, na njegov čestiti i uzoriti rod, na njegove ashabe i molimo Allaha dželle šanu da se svima smiluje, da nas žive Allah dželle šanu uputi i napravi put, obskrbi nas dobrima ovoga i budućeg svijeta, zaštiti ne zla i ovog i budućeg svijeta, a da naše merhume, posebice naše šehide, uzvišeni Allah dželešanhu milošću svojom počasti i ako Boga inšallahu teala dženevskim stanovnicima učini. Amin. Amin. Cijenjena i poštovana braćo, mi smo dva petka prije ovoga govorili o radu. Evo, potrefilo se, a i ne potrefilo se da kažemo tako je danas. I danas nastavljamo hutbu o radu, o našoj potrebi za radom, iz jednog novog aspekta, dakle iz jedne nove okolnosti koja to podudara se možda i sa onima koji ovog petka imamo mnogo da su došli iz onih zemalja gdje se Bogam ne može baš plaho ležati, no se mora malo raditi, pa se ne mora plaho ni govoriti da se mora raditi. A kod nas se to mora govoriti da se treba raditi, da se mora raditi, da Islam uči radu, čestitosti, odgovornosti i tako. Današnja hutba govori o pravima i dužnostima radnika. Dakle, osobe koja radi i pravima i dužnostima poslodavca, onoga dakle ko zapošljava nekoga. Jer jedno i drugo smo mi, džematlije, obični muslimani, muslimanke, ili smo radnici, ili smo poslodavci, ili smo jedno i drugo. I u pogledu jedne i druge situacije treba da kao muslimani moramo, dakle, da znamo kako se smijemo i trebamo ponašati. Kada je u pitanju kur'anski ajet i kerim, možda neki oni koji malo već prate ove ajete i da kažemo ove arapske tekstove, je začudi kada na početku učimo ajet koji inače učimo na kraju hutbe. A na početku hutbe sam ja proučio jedan onaj nama poznat ajet koji učim na kraju svake hutbe. I u biti, da kažemo, skoro na svim minberima ovoga dunjaluka se uči na kraju svake hutbe taj ajet. Jer je tako propisao jedan halifa koji je živio prije 1330 godina, Omer ibn Abdul Aziz, koji je propisao zato što je vidio među muslimanima kako je haotično stanje. Da muslimani ne vode računa o pravima drugih muslimana. Nismo mi plaho daleko odmakli od tog vremena, kao da se nalazimo u tom ili sličnom vremenu, a o čemu govori taj kur'anski ajet? Allah dželešanu u tom kur'anskom ajetu u prevodu na naš jezik kaže: Allah od vas zahtjeva da svačije pravo poštujete, da dobro činite i da bližnjima udjeljujete, a razvrat i sve što je odvratno i nasilje vam Allah zabranjuje, da pouku primite, za vas je bolje. U ovom kur'anskom ajetu Allah dželešanu prvu stvar koju ukazuje jeste da se svačije pravo poštuje. I muslimani kao ljudi, kao osobe, dakle, sa tijelom, sa materijom, sa dušom, duhom, dakle, su skloni da s vremena na vrijeme ne poštuju prava jedni drugi. I bez obzira iz koje, dakle, to branše dolazilo, iz jedne i iz druge, dakle, radnika ili poslodavca, čovjek je spreman da ne poštuje pravo drugog čovjeka, već da zakida njegovo pravo. Kada je to u pitanju, ovaj kur'anski ajet je jasno, doslovce to kaže. Zato je na kraju te svake naše hutbe i obaveza, dakle, nama postala ili navika da napomenemo džemat, da je obaveza da tokom cijele naše hefte, od džume do džume, svakoga petka, i to zapamtite, dakle, vodimo računa o tuđim pravima, da ne zakinemo nigdje nikoga. Da nikoga nigdje ne oštetimo, da nikome štetu ne nanesemo, da nam to Allah dželešanu strogo propisuje i naređuje. E sada kada su u pitanju ta prava, obaveze. Prvo ćemo kazati šta je obaveza radnik, onaj koji nešto radi. Bez obzira kakav posao radi, dakle odnosi se na nas svi, svi smo tu. Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže: Allah je dobar i ne prima osim ono što je dobro. Prethodne hutve, oni koji su bili pratili, koji nisu, kratko da kažemo, govorili smo koliko Allah dželešanu nagrađuje i vrednuje rad.
Dakle, ti radiš radi svojih potreba, radi onoga što moraš, dakle, što ti je potrebno za života, a Allah ti za to nagradu garantuje. Ti šta god uradiš, obezbijediš sebi svojoj porodici, Allah ti za to nagradu garantuje. Posao, dakle, koji izvršavaš da bi egzistirao ti, tvoja porodica, tvoji bliži, je nagrada slijediti kod Allaha dželešana. Ali, dragi radniče, ovo je prvi uvjet, prvi šart, mimo kojeg nema, koji je, dakle, opisao sve tvoje poslove, sve moguće stvari Allahu poslanik je opisao u ovom hadisu. Allah je dobar i prima samo ono što je dobro. Samo onaj posao koji uradiš kako treba, pošteno, odgovorno, Allah će primiti kao dobro djelo. Ako si ti nekoga prevario, pa sebe obogatio. Ako si ti nekoga zakinio, pa sebi namakao. Ako si ti na bilo koji način koji nije dobar, došao do nečega, neće ti Allah to pisati u dobro djelo. Bez obzira što si ti došao do toga, što ti to smatraš svojim, što ti to možda smatraš svojom zaslugom. Dakle, na bilo koji način, ako si nepošteno do nečega došao, ako nisi nešto pošteno zaradio, ako nisi posao kako treba izvršio, a dobio si, onda ti Allah to ne piše. Ali ako si odradio svoj dio posla, onako kako se od tebe traži, kako je tvoj dogovor sa onim za koga si to uradio, onda imaš nagradu kod Allaha dželešana. Imaš nagradu na dunjaluku, ti je ta plata, to nešto, dakle, ta neka satisfakcija dunjalučka, bez obzira u kojem je pogledu određena, a druga nagrada je tek od Allaha dželešana. Allah ti to prima kao dobro djelo, kao nešto za što će te nagraditi. Druga stvar u kojoj Allah dželešanu, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže, dakle, opet jedan princip, Allahu dželešanu je drago i voli kada neko od vas radi neki posao, da ga uradi onako kako treba. Ovaj hadis je drugo. Kada radimo neku stvar, imamo određeno saznanje kako bi ta stvar trebala da bude, odnosno kako smo se dogovorili, kako je pravilo da se radi neki posao. Dakle, nećemo sad ići u širine, svaki posao ima svoje pravila. Jel? I zna se kakav je posao urađen kako treba, zna se kakav je posao naopak. Ako ti kao musliman radiš naopak posao, radiš ga onako kako ne treba, bez obzira što možeš prevariti onoga za koga radiš, Allah dželešanu ne voli taj tvoj posao. Nije Allahu dželešanu drag. I dakle, ne očekuj ni za to nagradu, ni Allahovo zadovoljstvo, niti možeš očekivati satisfakciju bilo čega druga, ni bilo čega svijeta. Međutim, ako radiš posao onako kako najbolje znaš, kako je najpoštenije, dakle, kako bi se drugim riječima kazao, onda ti Allahov poslanik u ovom hadisu garantuje da će te Allah zbog tog zavoljeti. Da će te Allah dželešanu zavoljeti zbog toga što si ti pošteno odradio neki posao koji si trebao tako odraditi. Allah dželešanu će, dakle, svoju ljubav pružiti prema tebi i bit ćeš mu drag insan, drag po njegovom stvorenju. I još jedan hadis koji se odnosi na radnika spram poslodavca. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže: onaj ko nas potkrada, taj ne pripada nam. Jasan princip. U bilo kojem pogledu da musliman potkrada nekoga, na bilo koji način, bilo što možeš ukrasti koji sat, bilo što možeš praviti se da radiš, a da ne radiš, odnosno bilo na koji način da ti sebi priskrbiš nešto što nemaš pravo, dakle, što nije dobro, što nije normalan put, odričeš se puta Allahovog poslanika. Božji poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, mene i vas se odriče ako tako radi. Često smo mi u prilici da to možemo uraditi. Možemo ovako ili onako zakinuti tam prevart nešto, možda nikad niko ni saznati. Hoće ako Boga na sudnjem danu. Na sudnjem danu nema ništa da će se skriti, sve će se vidjeti. Zato je musliman taj koji svoj posao, kako smo evo prethodno istakli, radi odgovorno, pošteno, onako kako baš treba da se uradi i ne zakida nikoga.
Bez obzira bio njegov poslodavac i pripadao, Boži poslanik to u ovom hadisi šerifu ne isključuje, dakle pripadao islamskom ovom miletu ili nekom drugom, naša obaveza je da doista ne potkradamo jedne druge na bilo koji način, a mnogo je nažalost načina. Sa druge strane postoje obaveze i poslodavaca, postoje dakle obaveze ljudi koji, za koje neko nešto izvršava i radi. Prvi hadis je čak poznat u našem narodu. Naš ga narod voli često spomenuti i postoji u toj nekoj formi da kažemo da je postao haman pa narodna izreka. A taj hadis glasi kada Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže isplatite radnika prije nego što mu se znoj osuši. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme je to rekao. Da je naša obaveza isplatiti osobu za onaj dogovoreni rad koji je obavila prije nego što joj se znoj od tog posla osuši. Ovo je u prenesenom značenju, neko ovo razumijeva bukvalno, ne smije se bukvalno ništa razumijeti u islamu, pa ni hadisi, ni bilo što drugo. Ovo znači, draga i poštovana braća, da radniku se njegovo pravo treba isplatiti čim prije. Dok završi svoj posao, dok se ukazuje prilika, dakle ovaj simbolični pokazatelj znoja, dakle znoja koji je rezultat onog rada koji je za neko za vaš izvršavao, je simbol toga da se rad treba izvršiti, odnosno isplatiti čim prije onima koji ga za vas obavljaju, a ne odlagati za neka druga vremena. Bez obzira što je to sitno, vjerujte, jedna marka na sudnjem danu bit će teža nek sa ovaj dunjavog. Zapamtite, jedna marka koju ostanete dužni, koju ne isplatite nekoma ili koga ste možda odgađali danima, mjesecima, godinama da ga ne platite. Doista to će vam biti toliki grije da ćete se zbog njega kajati nego više nego mnogo čega drugoga. Zato vodite računa o ovome. Allah Đelešanu propisao je dakle jedno i drugo. Ako želiš, hoćeš određen rad da se za tebe obavi, onda imaš i svoje obaveze spram onih ko ti to izvršava i obavlja. I još jedan hadis koji je veoma odličan, u kojem Boži poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže sa trojicom ljudi ja ću se na sudnjem danu obračunati, a jedan od njih je čovjek koji unajmi radnika i koji mu odradi traženi posao, a on mu ga ne plati. Braću u islamu, dobro razmislite o ovom hadisu. Allahov poslanik je u njemu obećao da će se on lično na sudnjem danu pred našim gospodarom razračunati sa svakim onim za koga neko bude nešto uradio, a on mu ne plati. On, Allahov poslanik, na sudnjem danu, kada sve visi o malo toga, Allahov poslanik to obećava jednom čovjeku. Insan koji je spreman da zakine drugog čovjeka koji mu odradi dogovoreni posao, a on nije spreman da mu plati. To je doista nešto izuzetno teško i što snosi veliku odgovornost pred Allahom Đelešanom. Gledajući na ovu lepezu propisa, ja se vraćam malo i unazad i na one prethodne hutbe, braću islamu, nama kao muslimanima valja raditi. Pošteno zaraditi onaj kruh koji jedemo, kojim svoju čeljad, svoje ukućane hranimo, kojima jedni drugi opskrbljujemo. Nama kao muslimanima valja voditi računa o svome stanju i ne prepustiti se lijenosti, neodgovornosti, pasivnosti, nekakvoj zaostalosti u bilo kojem pogledu. Nama kao muslimanima valja voditi računa da sve ono što radimo bude uz zadovoljstvo Allaha Đelešanu i na koncu u kontekstu ove hutbe, da poslove koje dobijemo odgovornost da ih izvršimo, da ih odgovorno izvršimo. Onako kako ćemo pred Allahom Đelešanu sutra moći pred njim, koji svaku sitnicu tog našeg posla zna, kazati ja Rabbi, mene je on zadužio, ja sam izvršio što sam trebao. Pred Allahom koji sve zna. Ali isto tako da kao vjernici, muslimani, povedemo računa da kada nekoga angažiramo da nam određene poslove izvodi,
da budemo odgovorni, da ono što smo dogovorili doista i ispoštujemo. Jer ako to ostavimo za sudnjega dana, doista nam to može proizvesti teške posljedice nasagledivih razmjera i koje uistinu mogu da doprinesu velikoj našoj šteti. Zato vodimo o svojim obavezama, o pravima jednih spram drugih, doista računa dok smo na ovom svijetu. Kada dušu pustimo, doista tada će često biti kasno i nećemo moći popraviti ništa što smo trebali i imali obavezu da činimo da smo bili živi. Zato kao vjernike muslimane vas pozivam, doista posvetite se radu, čestito i odgovorno radimo svi zajedno i budimo od onih koji će ustrajavati, jer Allah Đelešanu će zavoljeti svakoga od nas koji bude radio i svoju porodicu svojim radom obskrbljavao i svojoj porodici halal imetak donosio i od njega svoj život provodio. Danas Allah Đelešanu, ako Boga inša Allah nagradi i napravi.